Kada su u pitanju zdravstveni radnici, ukupan broj zdravstvenih radnika koji je do danas testiran je 6070, a 593 zdravstvena radnika su do sada bila pozitivna na prisustvo koronavirusa. Takođe, 382 zdravstvenih radnika je u ovom momentu hospitalizovano. Kada je u pitanju smrtnost od ove bolesti, u ovom momentu u našoj zemlji ona iznosi 1,9.